Restoran Dodikove kćerke u centru Banja Luke radi kad hoće i koliko hoće. Mi smo u 12:30, evo, pokušavamo da uđemo. Nama, kada su vidjeli da smo mi u pitanju, su zabranili ulaz, zaključali ova vrata i ne dozvoljavaju nam da uđemo, dok oni gore derneče. Kaže Dodik da sve institucije u Srpskoj moraju obezbijediti sve mjere da se spriječi ekspanzija koronavirusa. Pa dragi Milorade, spriječi da tvoja kćerka Gorica pravi najveći klaster u Republici Srpskoj u centru najvećeg grada u Republici Srpskoj. Ovo je najveći klaster koji mi trenutno imamo. Stotine ljudi, bez maski, bez distance, muzika uživo do 3-4 ujutru se pije. Pogledajte kako je sinoć ovdje policijska uprava Banja Luka se prevarila i izdala saopštenje da u 3:40 se desila tuča u ovome restoranu u centru Banja Luke. Mislili su da neće to izaći u javnost, ali eto, izašle. Mi smo poslali svoje ljude unutra i snimili smo šta se dešava. Mi smo bili sinoć ovdje, izbacilo nas je obezbjeđenje jer smo bili nepoželjni da vidimo da oni rade iza 11 sati. Oni rade kad hoće, rade koliko hoće, rade šta hoće u ovoj državi. Zbog toga moji drugari nisu ovdje u ovoj državi sa mnom, nego su negdje u Njemačkoj, Austriji i drugim zemljama svijeta. Zbog toga mi svi razmišljamo da idemo. Zbog toga Radojičićeva komunalna policija nas hapsi, privodi, maltretira i Lukačeva, ne samo Radojičićeva, hapse nas, privode, maltretiraju kada postavimo jedan štand na Trgu Krajine, ali kćerku Milorada Dodika i ovaj Agape ne diraju. Mi smo skinuli svjetlo sa kraja tunela srpskog člana predsjedništva Milorada Dodika, a skinut ćemo, vjerujte mi, i ovaj Agape sa boske.